i Čačanskom borca. Predstavićemo večerašnje aktere, ekipa borca nastupiće u ovom sastavu. Broj 34, kapiten Nemanja Todorović, broj 0, Filip Prebrača, broj 4, Ronaldo Segu, broj 5, Tivan Birc, broj 9, Pavle Nikolić, broj 11, Kruz Perotkant, broj 13, Bojan Tomašević, broj 19, Darko Talić, broj 22, Javon Franklin, broj 23, Aleksa Uskoković, broj 44, Uroš Čarapić, broj 55, Nikola Manojlović, trener tima Dejan Mijatović. A sada ustanite, upalite blicevi na svojim telefonima i pozdravite ekipu našeg šampiona! Broj 33, kapiten Danilo Andžušić! Broj 1, Tristan Vukčević! Broj 2, Zek Ledeji! Broj 5, Balša Koprivica! Broj 9, Alen Smajlagić! Broj 10, Ognjen Jaramaz! Broj 21, James Naneli! Broj 35, PJ Dolžer! Broj 37, Mateuš Ponjitka! Broj 44, Frank Kaminski! Broj 50, Bruno Kaboklo! I trener našeg šampiona, gospodin Željko Obradović! Sudi na večerašnjem meču.